Najveća društvena organizacija u Srbiji je Savez invalida rada, koji ima 2000 mesnih organizacija, 130 opštinskih, 9 okružnih, 5 gradskih, jednu pokrajinsku i nekoliko stotina aktiva u udruženom radu. Predstavnik je 10 opštinskih organizacija invalida rada i gosta iz Bugarske i Paraćinskog udruženja gluvih i nagluvih, pozdravio je u ime grada domaćina Miroslav Ivanović, predsjednik Paraćinske organizacije invalida rada. Božidar Cekić, predsjednik Saveza invalida rada Srbije, je ovom prilikom rekao da položaj članova ovog saveza nije na zavidnom nivou. To su ljudi koji su otišli pre vremena u penziju, nisu sačekali do kraja radnog staža, bolesti su, svakodnevno koriste lekove po nekoliko vrste i nekoliko puta u toku dana, a penzije su im minimalne, odnosno mnogo su manje nego oni koji su otišli redovno u penziju. Naravno, zbog manje radnog staža i penzije su im negdje oko 30% manje u odnosu na starost tih penzionera. Božidar Cekić je i član Saveta vlade Republike Srbije za pitanja osoba sa invaliditetom, te je ovom prilikom istakao šta je do sada urađeno po pitanju poboljšanja položaja osoba sa invaliditetom u našoj zemlji. Naglasio je da su doneti zakoni o zabrani diskriminacije ove kategorije stanovništva, o zapošljavanju osoba sa invaliditetom i izgradnji prilaznih rampi poslovnim i stambenim zgradama. Država ima u vidu položaj ovih ljudi i ona izuzetno se zalaže i pored svih tih obaveza i problema političkih i ekonomskih, nalazi razumijevanje i vremena da se pomogne u organizaciji, a naravno dokaz je i to da je Ministarstvo rada formiralo sektor za osobe sa invaliditetom i da je formiralo savjet pri vladi Republike Srbije. Nije baš tako jednostavno da poslodavac pored toliko zdravih ljudi zaposli invalide rada. No, mi smo se potrudili da se donese jedan zakon obavezujući za poslodavca, gde će biti svaki poslodavac koji zapošljava najmanje 50 osoba da mora da zaposli i jednog invalida i tako dalje. Znači, za svaki novi 50 radnika primike još jednog invalida. Na lokalnom nivou potrebna je i dobra saradnja sa predstavnicima opštinskih vlasti, kaže Cekić i dodaje. Ja imam informaciju od mojih saradnika da vlasti u Paraćinu, lokalne vlasti, sarađuju izuzetno dobro sa našom organizacijom i sa svim ostalim organizacijama osoba sa invaliditetom, ali apelujem na sve invalide, odnosno ove organizacije, da moraju imati usku saradnju sa lokalnim vlastima, naravno onda će imati veće rezultate i bolje uspehe. Skupu invalida rada u Paraćinu prisustvovali su članovi ovih organizacija iz Zaječara, Prokuplja, Pirota, Aleksinca, Kragujevca, Aranđelovca, Jagodine, Ćuprije, Svilajnca i iz Bugarske.